Nakon što je direktor Cimos TMDA i Fadel Novalić odbio zahtjev uprave Cimos DD Kopar da zatvori fabrike u Srebrenici i u Sarajevu, ista uprava je smijenila Fadla Novalića sa mjesta regionalnog direktora Cimos BH. Danas je Fadel Novalić odlučio da ispoštuje odluku uprave Cimos DD i u 14 sati najavio odlazak iz fabrike, a onda se desio punt, što bi rekli, onda desio se narod. Svi radnici koji su u tom momentu bili u firmi, u preduzeću za mašinama, ugasili su svoje mašine i uredno za Fadla Novalićem krenuli s njim do njegove kuće. Sindikat Cimos TMDA nije mogao djelovati na ovo što se desilo i faktički poštuje volju radnika i poštuje direktora Fadla Novalića. Ono što će se desiti u narednom periodu ostaje da vidi, znači, sindikat Cimos TMDA i uprava Cimos DD, a nadamo se da će se desiti obostrano korist kako radnika, kako firme, znači u Gradarcu, Srebrenici, Sarajevu, Travniku, Zenici, a normalno i za upravu cijelog. To znači...